Mesna zajednica Zaselje i turistička organizacija Požega organizuju drugu kupusijadu u Zaselju 23. avgusta od 10 do 17 časova kod doma. Svaka ekipa obezbeđuje kupus i ostale namirnice potrebne za kuvanje. Takmičenje u kuvanju kupusa, nagrade za najbolje, muzika, lepa zabava. Goste zabavlja Trubački orkestar Ljubivoja Dikovića. Prijave ekipa u turističkoj organizaciji Požega ili na broj 031 714 650 i 063 1020 311. Dobrodošli!